Poštovani gledalci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 32-godišnjeg državljanina Bosne i Hercegovine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio dve teške krađe. Sumnja se da je na parkingu u blizini autobuske stanice ukrao tri bicikla i prodao ih nepoznatoj osobi. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Pripadnici policije u Rumi identifikovali su radnika pošte koji se sumnjiče da je otvorio tuđu pošiljku poslatu iz inostranstva, iz nje otuđio platnu karticu sa PIN kodom i sa bankomata podigao izvesnu sumu novca. U pretresu njegovog stana policija je pronašla pištolj i 25 metaka u nelegalnom posedu. Zbog postojanja sumnje da je izvršio krivično delo zloupotreba službenog položaja, falsifikovanje i zloupotreba platnih kartica, povreda tajnosti pisma i drugih pošiljki i nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija, protiv 38-godišnjaka je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. A operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova također u Rumi rasvetljena je provala u prodavnicu tehničke robe izvršena u toku prethodne noći i pronađen 22-godišnji mladić osumnjičen za ovo krivično delo. Sumnja se da je ciglom razbio izlog prodavnice u centru grada i ukrao tablet i 4 mobilna telefona, čija ukupna vrednost se procenjuje na oko 120.950 dinara. Ukradeni predmeti su pronađeni i vraćeni vlasniku. Protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava za tešku krađu nadležnom tužilaštvu. Normalizacija odnosa Beograda i Prištine ne znači formalno priznanje nezavisnosti Kosova, već da obe strane mogu u potpunosti da ostvaruju svoja prava, rekao je izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju David McAllister. McAllister je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa šefom diplomatije Srbije Ivicom Dačićem rekao da je normalizacija odnosa Beograda i Prištine od najveće važnosti i da je zato poglavlje 35 prvo otvoreno na početku pregovora o članstvu Srbije u Evropskoj uniji i bit će zatvoreno na samom kraju pregovaračkog procesa. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da Srbija svakako neće menjati svoj strateški cilj punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Danas je završena preventivno-propagandna akcija u kojoj su pripadnici saobraćajne policije u svim naseljima mestima Staropazovačke opštine biciklistima besplatno podelili 250 fluorescentnih prsluka i flajera i oko 100 katadioptera koje je obezbedila opština Stara Pazova. Građani koji su učestvovali u akciji pozdravljaju ovaj potez lokalne vlasti i policije na povećanju bezbednosti biciklista, a Milan Beara, zamenik predsjednika opštine, je naglasio da je akcija sprovedena kako bi se ostalim učesnicima u saobraćaju ukazalo da je biciklista sve više na putevima, ali i samim biciklistima da i oni moraju da poštuju propise. Dragan Vranješ, zamenik komandira policijske ispostave Stara Pazova, je apelovao na sve učesnike u saobraćaju da poštuju propise i najavio da će policija narednih dana pojačati kontrolu i kažnjavati za nepoštovanje propisa. Država ne može da utiče na cenu pšenice koja se formira na tržištu, ali ima prostora da se poljoprivrednicima pomogne kroz pojačanu kontrolu inspekcijskih službi kako bi se sprečile eventualne zloupotrebe u otkupu i omogućila fer cena. Saopštili su danas resorni ministri nakon sastanka sa predstavnicima poljoprivrednih udruženja i asocijacija. Poljoprivrednicima će se pomoći da udruženi zakupe određena javna skladišta, izjavila je ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković nakon sastanka kome je prisustvovao i ministar trgovine Rasim Ljajić. Bošković je navela da je evidentno da se veća cena postiže u kasnijim mesecima, a ne sada, kada proizvoda ima najviše na tržištu. Kako je navela, ministarstvo priprema i pravilnik o kvalitetu pšenice, brašna i konditorskih proizvoda koji će u narednih mjesec dana biti objavljen. Jusku obuku za početnike u biznisu koju organizuje Regionalna razvojna agencija Srem u saradnji sa Kancelarijom za mlade pohađa oko 30 pre svega srednjoškolaca završnih razreda ekonomskog smera koji žele da iskoriste svaku priliku da prošire svoje znanje iz škole jer imaju svoje vizije budućih preduzetnika, a ima i nekoliko potencijalnih aplikanata za start-up kredit od Fonda za razvoj Republike Srbije. Po rečima Tanje Mijajlović, stručnog saradnika za sektor malih i srednjih preduzeća
vrtića sa sertifikatom koji polaznici dobijaju imaju prednost pri konkurisanju za sredstva, a u godini preduzetništva Ministarstvo privrede početnicima dodeljuje 30% bespovratnih sredstava. Petogodišnja praksa je pokazala da u Staroj Pazovi postoji preduzetnički duh i uvek veliko interesovanje za obuku za početnike u biznisu i zato se ta organizuje nekoliko puta godišnje. Do sada je završilo preko 200 polaznika. Jutros je u Vršac otputovalo 26 dece u pratnji dva nastavnika sa teritorije opštine Stara Pazova na organizovani odmor i oporavak dece korisnika narodne kuhinje u organizaciji Crvenog krsta Srbije i Crvenog krsta Vojvodine u saradnji sa Crvenim krstom Vršca, koji je ujedno i vlasnik doma u kome su deca smeštena. Deci su obezbeđeni besplatni smeštaj, hrana i prevoz u trajanju od 9 dana, tačnije do 23. jula. Boravak u Vršcu je rekreativnog karaktera sa osmišljenim radionicama, izletima i druženjem. U vestima sledi informacija iz sporta. Četvrtfinalni duel Davis kupa teniskih reprezentacija Srbije i Velike Britanije počeće duelom Janka Tipsarevića i Kajla Edmunda, odlučeno je žrebom u Beogradu. Reprezentacije Srbije i branioca titule Velike Britanije igraće od sutra do 17. jula u četvrtfinalu Davis kupa na beogradskom stadionu Tašmajdan. Meč između Tipsarevića i Edmunda igra se u petak od 16 časova. Posle tog meča počeće drugi singl između Dušana Lajovića i Jamesa Warda. Sutra hladnije sa kišom, jutarnja temperatura 17, najviša dnevna 23 stepena. I narednih dana oblačno, kišovito i hladnije. Toliko, poštovani gledaoci, u današnjem izdanju Vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz programe Radio Televizije Stara Pazova.